Vlasnik privatizovanog preduzeća plaćat će penale državi ako ne otkupi parcelu firme, čak i ako odustanu od planova da na placu koji su praktično dobili na poklon kupovinom preduzeća izgrade stambena naselja, parkinge ili tržne centre, vlasnici tih firmi neće moći da izbjegnu plaćanje naknada državi. Ministar privrede Saša Radulović tvrdi da scenario po kojem privatnici mogu da odluče da ne plate konverziju zemljišta i tako državnu kasu opet ostave bez para, nije moguć. Ne može da se ukine konverzija, moraće da se plati, zemljište mora da se kupi, bio je izrečit Radulović. Na pitanje šta ako neko neće da plati, odnosno odustane od gradnje na tom placu, ministar tvrdi da će za takve slučajeve biti predviđeno zakonsko rješenje kojim će država moći da se naplati. Postoje porezi koji se uvode i naknade ako se ne gradi na zemljištu. Vlasnicima tih preduzeća ne bi se isplatilo da drže to zemljište neiskorišćeno jer će i to u buduće da ih košta. Dakle, ili će da kupe plac približno po tržišnoj ceni, ili će državi da plaćaju porez i naknadu za korištenje placa, Jasan je Radulović. Prema nacrtu zakona o planiranju i izgradnji koji je poslat na mišljenje ministarstvima, naknada za prenos prava korištenja u pravo svojine koštaće minimum 80% tržišne vrednosti zemljišta koju određuju gradovi i opštine. Bitno je da pravo korištenja zemljišta pre privatizacije pređe u vlasništvo državnih i društvenih firmi, čime će zloupotreba biti nemoguća. Kad kupuješ, kupiš sve. Ako ima zemljište koje nije osnovno sredstvo firme, prodavaće se posebno, kaže Saša Radulović.